Nakon praznika došlo je do pogoršanja epidemijske situacije i u opštini Stara Pazova. Ohrabruje činjenica da je klinička slika obolelih nešto blaža u odnosu na prethodne talase, izjavio je za radioteleviziju Stara Pazova dr. Petar Jovanović. Prvo bi izdvojio da je evidentno nepoštovanje epidemioloških mera i manjak discipline i to je upravo i dovelo do skoka broja pozitivnih u situacije je u našoj opštini da na dan 12.1.2022. prema podacima iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica postoji 445 aktivnih COVID pozitivnih slučajeva. COVID ambulanta Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj je izuzetno opterećena. Danas je bilo 231 pregled u COVID ambulanti i upravo današnjeg dana nam radi 4 lekara u COVID ambulanti, tako da smo povećali broj lekara u COVID ambulanti, 2 u prvoj smeni i sledstveno 2 lekara u drugoj smeni u COVID ambulanti u Staroj Pazovi. Gužve budu velike, molimo za strpljenje i same bolesnike, s obzirom da rad lekara može da bude i nezahvalan pod tim velikim pritiskom i pod ovim velikim brojkama. Prva vakcina protiv korone na teritoriji Staropazovačke opštine data je pre godinu dana, sredinom januara 2021. godine. Od tada do danas podeljeno je oko 57.000 doza vakcine. Broj novovakcinisanih u 2022. godini je zanemarljiv jer je interesovanje za imunizacijom opalo.